Odbornici Skupštine opštine Bečej izglasali su danas 20 tačaka dnevnog reda, među kojima je bilo i imenovanje vršioca dužnosti direktora Centra za socijalni rad Bečej, Radovana Jankovića, diplomiranog pravnika, budući da je dosadašnja direktorka Ivona Božović podnela ostavku na tu funkciju. Usvojena je i druga izmena programa poslovanja javnog preduzeća Vodokanal, koja je, prema rečima direktora Zorana Grbića, doneta zbog potpisivanja ugovora sa pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo za izgradnju magistralnih vodova vodovodne mreže u Bačkom Petrovom selu. Ukupne vrednosti negde oko 90 miliona dinara. Učešće autonomne pokrajine Vojvodine je negde oko 55%, a budžet opštine obezbeđuje negde oko 45%. Vrednost ove investicije je određena projektnom tehničkom dokumentacijom koja je kompletno urađena i na osnovu koje su pribavljene i sve dozvole i saglasnosti. Investicijom je predviđena izgradnja negde oko 3 km vodovodne mreže različitog prečnika. Projekat izgradnja magistralnih vodova vodovodne mreže u Bačkom Petrovom selu obuhvata magistralne vodove, čija izgradnja je značajna zbog nove koncepcije vodosnabdevanja ovog naselja, jer se pre nekoliko godina sa dislociranih bunara manjih kapaciteta prešlo na vodosnabdevanje iz centralnog vodozahvata, koji se nalazi van naselja Bačkog Petrovog sela prema Tisi. Usled promene lokacije i broja bunara, postojeća vodovodna mreža ne može postojećim kapacitetom da zadovolji hidrauličke potrebe, naročito u letnjem periodu kada je povećana potrošnja, rekao je direktor Grbić. Nakon završetka ove investicije se očekuje značajno poboljšanje vodosnabdevanja Bačkog Petrovog sela, jer će pritisak vode u javnom vodovodu biti zadovoljavajući na celoj teritoriji naselja i u špicevima potrošnje u letnjem periodu. Značaj investicije ogleda se i u tome da je ista neophodna pre svega zbog učestalih havarija na vodovodu, koje su se javljali zbog starosti mreže, zbog neadekvatnih prečnika postojih cevovoda, kao i zbog istaloženih materijala u cevima, čije je prisustvo povećeno jer se u Bačkom Petrovom selu dugi niz godina koristila takozvana žuta voda za vodosnabdevanje sa povećanim sadržajem organskih materija. Na ovaj način izvršena je izmena plana investicija kroz izmenu naziva investicija i njene ukupne vrednosti. Između ostalog, odbornici su usvojili i izveštaj o radu i poslovanju javnog preduzeća Komunalac Bečej i data je saglasnost na odluku nadzornog odbora preduzeća o načinu pokrića gubitka u 2022. godini. Doneta je i odluka o utvrđivanju prosečne cene kvadratnog metra nepokretnosti po zonama za utvrđivanje poreza za imovinu za 2024. godinu, kao i odluka o uslovima i načinu sticanja prava na plaćanje doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje i doprinosa za zdravstveno osiguranje za samostalne umetnike.